Slavonski Brod i Brodsko Posavlje već su 35 godina inspiracija najboljim hrvatskim akvarelistima. Nastavljena je tradicija održavanja likovne kolonije, čija je tema i razlog okupljanja akvarel. 35 godina nije malo za jedan projekt koji je istrajao dugi niz godina. Projekt dakle koji je u 35 godina obuhvatio značajne autore, velika imena, koji je pokrenut dakle ovdje u Brodu, rubnom gradu, rubnom mjestu na Savi, od nekolicine autora, zaljubljenika u mediju akvarela. I ja sam već imao prilike govoriti dakle o toj priči i uvijek sam naglašavao da nisu bili svjesni mnogi, možda ni oni najmanje, šta će zapravo Sava svojim tokom donijeti. Donijela je neprocjenjiv fundus suvremenog hrvatskog akvarela, jer sa svake likovne kolonije u trajnom vlasništvu autori ostavljaju barem 20 izvrsnih radova. Tradicija obvezuje. Koliko god se znači može time pohvaliti, ona ujedno predstavlja i nešto što obvezuje da se tako nastavi u budućnosti. I svaki budući pregled akvarela u Hrvatskoj, pa možda i u nekakvim komparacijama sa širom scenom, kabinet akvarela će biti neizbježna točka referencije. 35. saziv Save okupio je i ove godine vrsna umjetnička imena. Tu je Ivona Jurić, tu je Amalija Albaneže, tu je Željko Zima, Stjepan Šandrk, Vatroslav Kuliš, tu je onda Anton Boris Švaljek i još nekolicina. Ne bih evo htio licitirati se imenima, nek ostane to i tajna, pa ćemo vidjeti na godinu, evo kad otvorimo izložbu 35. saziva, pa ćete zapravo vidjeti onda koji su autori i u ovom sazivu. Jedna od inspirativnih lokacija bili su i Brodski Zdenci. Autore iz svih dijelova Hrvatske ugostio je slavonsko-brodski slikar Josip Šimić. Upravo su Zdenci njegovo utočište, pa je tu čaroliju želio podijeliti s drugim autorima. Kad se pogleda zapravo u mapu akvarelističke kolonije, onda se može vidjeti da su mnogi slikari zapravo slikali Zdence. Ja moram reći da je to zapravo bio moj cilj. Zdenci, kada gledate u povijesti, imaju fantastične stvari. Povijesne stvari su poznate o Zdencima. Zna se da je kamen iz Zdenaca na Đakovačkoj katedrali. Zdenci su opjevani, Zdenci su bili, ne znam, posjed plemića i tako dalje. U Zdencima imate crkvu Svete Ane, koja je zaštićena. Vi u Zdencima imate sliku Muravićevu, imate... Ali nažalost, znate, malo se toga zna zapravo. Tradicija održavanja kolonije, šarm i gostoljubivost domaćina, ljepota slavonskih pejzaža, sve su to razlozi zašto su se u ovu koloniju, u Savu, Zdence, zaljubili i hrvatski slikari. 35 godina. To je više nego čudesno, jer se u novije vrijeme tako organizirani simpoziji jednostavno ne mogu dogoditi. Ja ću svakako lijepo pričati o svim dojmovima koje sam ovdje dobila. Meni je ovdje prekrasno, jako mi je lijepo. Sretna sam što nam je lijepo vrijeme tako slijedilo. Svuda je lijepo, a Slavonci su posebno gostoljubivi ljudi. Bez obzira na situaciju kakva je bila prije rata i sada, to ostaje u krvi, to se ne može zaboraviti zato što ih manje ima. Najstarija akvarelistička kolonija u Hrvatskoj započela je davne 1980. godine, zahvaljujući vrsnim akvarelistima Predragu Golu i Krunoslavu Kernu. Iz ovogodišnjeg saziva nastaće novi akvarelistički radovi, čiji ćemo postav moći pogledati za godinu dana u lipnju 2015. uoči novog 36. saziva.